hit godine Marko Petrović Toson, ravnoteža. Autori Marko Petrović Toson i Nenad Kučić. Zahvaljujem se svim suradnicima koji su radili sa mnom. Zahvaljujem se posebno svojoj obitelji, mojoj djeci, mojoj supruzi koja je tu. Gledaj, autorstvo ne može prezirati, a vidjeti da je obitelj. Tako da je hvala njima što su bili onako dali primjeri. Branimir Mihajloviću i Marko Mihajloviću koji su dali se od sebe na studijski spremno Bavaru. Hvala cijeloj ekipi na Bergu, posebno Marko